Iako mnogi pikado ne smatraju mnogo kao ozbiljan sport, Brod je takvo mišljenje osporio, pri čemu su se na jednom mjestu okupili svi oni koji uživaju u bacanju strelica i osvajanju poena. Iako na izgled djeluje jednostavno, ovaj sport je, kako kažu učesnici, veoma zahtjevan. Svi oni svojim učešćem daju veliku podršku brodskim kolegama. Ovaj sport kao indoor sport je najpoznatiji kod nas u kafićima, kafanama. Evo i danas ovdje nalazimo u sportskoj sali što pokušavamo na neki način doprinijeti da se ovo gleda kao pravi sport što i jeste. I cilj nam je da prije svega druženje, da se umrežimo mi oko istog interesa. Pune onako živčanjenja, ali nama je bilo super kad smo bili na državnom. Moraju se kao u svakom sportu pratiti neka pravila. Ne smiješ psovat, ne smiješ pit, ne smiješ galamit, moraš biti smiren, moraš biti obučen kako se zahtijeva. Tako da mi je puno, baš mi je drago što su svi u svojim majicama od svog kluba i onako što je baš, ne znam, evo, meni je jako drago. Iako su osnovani ove godine, ispred Pikado kluba Bulls iz Broda su ponosni što su uspjeli organizovati ovakav masovan turnir uz nadanja da će sve ovo prerasti u tradiciju. Ovdje smo danas također i da obilježimo ove oktobarske svečanosti u sklopu oslobođenja grada Broda, poštujući tradiciju i istoriju ovog grada. Kod nas to još nije na taj pravi način zaživjelo. Još je to u okviru tih nekih kafana, kafića i tako, ali evo, ovo je prilika da izađemo iz tog okvira. Na turniru je učestvovalo oko 70 takmičara koji su se takmičili u muškoj i ženskoj kategoriji.